kao javno preduzeće regionalne sanitarne odvodnje Pirot realizuje, zbog toga je informirano, realizuje politiku grada Pirota u oblasti upravljanja otpadom na teritoriji grada Pirota. Kad kažem politiku grada Pirota u oblasti upravljanja otpada, mislim na politiku koju donosi Skupština grada, gradsko veće, gradonačelnik i konkretno mislim na lokalni plan upravljanja otpadom koji smo i koji ste malo pre usvojili za naredni desetgodišnji period. Naša osnovna vodilja kao jedan od faktora u tom sistemu kako i na koji način zbog toga smo informirani, realizujemo lokalni plan upravljanja otpadom na teritoriju grada Pirota. Pre nego što kažem druge stvari i pojasnim kako i na koji način realizujemo tu politiku, hteo bih da iskoristim da iznesem par činjenica. Tokom 2020. godine na regionalnu sanitarnu deponiju Pirot deponovano je 34.660 tona neopasnog otpada, što je u odnosu na deponovanje 2019. godine 35.317 tona, znači nešto manji indeks je ostvarenja 98.14. Razlog je što zbog COVID-a manji deo je deponovan industrijski otpad, a veći deo, kao što je rekao kolega Tović, komunalni otpad. Finansijski parametri. Tokom 2020. godine ostvareni su ukupni prihodi od 58.795.000, koji je u odnosu na ostvarenih ukupnih prihoda tokom 2019. godine 58.399.000, indeks ostvarenja 100,68. Rashodi ostvareni su tokom 2020. godine ukupni rashodi 45.467.000, u odnosu na ostvarenih rashoda 42.626 tokom 2019. godine, indeks ostvarenja je 106,66. Tokom 2020. godine ukupno ostvarena bruto dobit je 13.328.000 u odnosu na bruto dobit ostvarenu tokom 2019. godine 15.772.000, indeks ostvarenja ostvarene bruto dobiti je 84,5%. Kada govorimo o ostvarenoj bruto dobiti, hoću da naglasim sledeće, znači je tokom 2020. godine ostvarena je bruto dobit od 13.328.000 i plus troškovi amortizacije 3.461.000, znači ostvareno je ukupna, da kažem, dobit, resurs koji se koristi za investicije i investicijno održavanje 16.789.000, to je skoro, ne skoro, nego 29% od ukupno ostvarenih prihoda, što znači, narodski rečeno, svaki treći dinar ostvarenih ukupnih prihoda na regionalnoj sanitarnoj deponiji Pirot je korišćen za investicije. Više konkretnih stvari koje smo realizovali tokom 2020. godine, prva i ključna stvar je da primarna selekcija sada ulazi u završnu fazu gde je grad Pirot kada je aplicirao 2017. godine, ta sredstva su odobrena, ulazi se u završnu fazu javne nabavke koje raspisuje Ministarstvo financije, tako da mislim da sledeće godine imaće instaliranu primarnu selekciju koja podrazumeva dve kante, mogu suvu kantu i obojnu liniju sakupljanja i odvođenja komunalnog voda. Sekundarnu liniju koja je komplet primarna selekcija je kompatibilna sa sekundarnom separacijom. Izgradnje sekundarne separacije ulazi u završnu fazu. Hteo bih da iznesem samo par brojki koje pokazuju značaj, obim, ne samo u fizičkom obimu izgradnje linije za sekundarnu separaciju, nego u finansijskom obimu. Projektantska vrednost sekundarne separacije je 267.000.000 za PDV. U prvoj fazi koja je izvedena tokom 2019. godine uloženo je 71.300.000 dinara. U drugoj fazi koja se sada realizuje i za 10-15 dana se završava, se ulaže 58.000.000. I treća faza koja označava naravno neophodne opreme i mehanizacije iznos je 134.000.000.